Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić je za Tanjug istakla da se uvođenjem HPV vakcine o trošku fonda dobija značajna preventiva, odnosno sprečava se razvoj karcinoma reproduktivnih organa kod dece koja budu primila vakcinu. Vakcina se uvodi o trošku države za dečiji uzrast, donja granica je 9 godina, gornja granica navršenih 19, napunjenih 19 godina, ali je najidealniji period od 12 do 14 godina. U tom uzrastu primanje ove vakcine još pod uslovom da nije došlo do prvog seksualnog kontakta je zaista, onda su rezultati odlični. Naravno, ukoliko deca prime nakon 14. godine ili pre navršene 12. godine ili ukoliko je bio prvi seksualni kontakt i postala HPV infekcija, takođe će vakcina delovati, ali znatno manje. Preporuka je takođe da žene vakcinu prime najkasnije do 45. godine starosti, pojasnila je Škodrić. Ovo je dobra vest, kažu stručnjaci Zavoda za javno zdravlje Pirot. Naglasit ćemo da je humani papiloma virus i tekako odgovoran za karcinom. Ne samo vulve, karcinom grlića, materice, kao za karcinom penisa, također za karcinom anusa, ali može biti i za rak usne duplje i ždrela, kao i završnog dela debelog creva. I te kako je bitna prevencija, još ako postoji vakcina, a postoji, treba je što primenjivati kod što većeg broja dece, odnosno u uzrastu kada se za to planira. Humani papiloma virus se prenosi nezaštićenim seksualnim odnosom. Postoji preko 80 različitih serotipova. Isti virus, ali malo strukturno promenjen. Za nastanak karcinoma grlića materice je neophodno prisustvo HPV-a. Rak grlića materice je drugi vodeći uzrok obolevanja i četvrti je uzrok umiranja od raka među našom ženskom populacijom. Vakcina protiv HPV-a nije obavezna, već preporučena. Inače, vakcina se dobija do 14. godine u dve doze, a nakon 14. godine u tri doze. Prva doza je nulta, dakle prva, druga doza se dobija nakon dva meseca, a treća doza, a to znači uzrast preko 14 godina, dobija se nakon 6 meseci. Rana dijagnostika je itekako važna, kaže doktorka Zec, jer su šanse za izlečenje, ukoliko se bolest dijagnostikuje, veće.